Ministar finansija Siniša Mali govorio je o povećanju plata. Ovo je 5. godina za redom da povećavamo plate u javnom sektoru, a i sada to radimo u dogovoru sa MMF-om. Ove godine nećemo imati toliko ogromno povećanje zarada kao što je to bilo slučaj prošle godine, ali bit će značajno, tako da će svaki zaposleni to moći da osjeti po svom novčaniku, gde će imati nekoliko hiljada dinara više, rekao je Mali. Sa tačnim procentima povećanja zarada ćemo uskoro izaći u javnost. Sa druge strane, povećali smo i minimalnu cenu rada za 6,6%, a penzije za 5,9%. Prosječna plata je trenutno 511 eura, a već na proleće naredne godine mogla bi da dođe do 540 eura. Cilj je da do 2025. godine prosječna plata bude 900 eura, a prosječna penzija 440 eura, rekao je Mali.